Izuzetno nepovoljni agroekološki uslovi ove godine bili su jedan od razloga da ovaj skup bude najposećeniji do sada. Mnoge interesovalo kakvi prinosi mogu biti ostvareni u takvim uslovima i posebno sušnoj godini. U firmi Agromobil iz Guče, koja je organizator Dana krompira, ističu da su ogledne parcele navodnjavane i da bi bez toga teško bilo govoriti o nekoj ozbiljnoj proizvodnji i prinosima kakve su oni ovdje ostvarili. Imamo 30 sorata, čak i dva hibrida, to je nešto novo i u Holandiji, znači mi smo na samom izvoru informacija da što pre dođemo do nove sorte sa boljim genetskim potencijalom, sa boljim prinosom, lepšim oblikom i tako. Ovdje kad pogledate te sorte, sve dobro kalibriraju, nema prekrupnih krtola, to više tržište ne traži i to ne treba raditi, ne treba proizvoditi, ne može se prodati tako. Nažalost, mi imamo i dalje sortnu listu, iako u Srbiji niko ne pravi sorte, niti radimo srpske sorte, mi i dalje imamo sortnu listu i oni neko nam ukrade dve godine da bi uveli novu sortu u proizvodnju. Vukićević naglašava da se dobri rezultati postižu i zahvaljujući veoma razvijenoj kooperaciji sa preko 100 poljoprivrednika iz ovog dijela Srbije. Zagarantovano nam je prodaja, tržište, sve nam je obezbeđeno. Bavim se već 5 godina preradom krompira s Agromobilom Gučom. Što se tiče stručnih službi savjeta, sve je tu. Pored kooperanata, učesnici Dana krompira bili su i predstavnici semenskih i hemijskih kuća, ali i zamjenica holandskog ambasadora u Srbiji, kao i holandski stručnjaci iz kompanije HZPC, koja u ovoj oblasti realizuje brojne projekte s Agromobilom iz Guče. Absolutely. I'm even grateful. Da, svakako da sam srećna i počastovana da budem ovdje danas, da zato što saradnja između kompanije Agromobil sa holandskim kompanijama traje već godinama, od 2000. Ovo danas je kruna njihove saradnje, gdje oni su predstavnici holandske firme HZCP za krompir. I svakako da mi je drago da budem ovdje i da ovo podelim sa farmerima, pošto i ova firma u smislu zadružnog duha sarađuje sa farmerima. Kako holandski, tako i naši stručnjaci ovom prilikom su istakli da ovaj kraj Srbije, posebno iznad 1000 metara nadmorske visine, ima idealne uslove za proizvodnju semenskog krompira. Na Danima krompira je rečeno da će i pored suše krompira biti dovoljno za potrebe domaćeg tržišta.